Država je blizu odluci da preko jednog kupi drugog giganta crnogorske privrede. Naime, Elektroprivreda je spremna da kupi akcije rudnika uglja Pljevlja po cijeni od 6,5 eura koje su joj ponudili A2A i Aco Đukanović. Ponudu A2A i Aca Đukanovića mislim da ne treba ni razmatrati iz više razloga. Prvi razlog je cijena od 6,5 eura ili ukupno 17 miliona, jer cijena od 6,5 eura je mnogo veća od trenutne berzanske cijene za akcije rudnika. Danas su na berzi bile 4,5 eura, a prije 2-3 mjeseca cijena je išla ispod 3 eura. Dakle, i nije bilo interesovanja za kupovinu. Nije logično. Ja mislim da te akcije rudnika uglja, no, kad se imaju vidi, svi ti indikatori ne vrede mnogo. To jest da je njihova cijena vjerojatno jako niska. I ne vidim uopšte interes države i Elektroprivrede da se te akcije otkupe. A zašto te akcije ne vrijede mnogo? Naši sagovornici kažu da najbolje ilustruje revizorski izvještaj i poslovanja rudnika iz 2015. godine, koji je pokazao da se radi o preduzeću sa ogromnim dugovima koji prevazilaze 40 miliona eura. Vidi se da je taj rudnik imao gubitak od oko 17 miliona eura, da su dugovi za neisplaćene poreze i doprinose prema zaposlenima negde blizu 15 miliona eura, da postoji dug za koncesiju od skoro 6,5 miliona eura. Pitanje je da li bi A2 i Aco Đukanović mogli prodati njihove akcije na slobodnom tržištu, mislim da ne bi bilo interesovanja za takvu kompaniju. Mijević dodaje da čitava priča možda i ne bi bila toliko tragična da A2 planira da ostane u Elektroprivredi i dalje investira. Ja sumnjam u to. Svi indikatori su da će A2 da izađe iz Elektroprivrede, da će svoje akcije prodati ili državi, a najvjerojatnije nekom trećem licu. Plašim se da će to biti neka offshore firma, kao što se to često dešavalo u prošlosti, i da to neće biti dobro ni za Elektroprivredu, ni za državu Crnu Goru. Novinarka Visti kaže da bi trebalo razmotriti neku drugu opciju. Za spajanje rudnika i Elektroprivrede, što je u suštini dobra ideja, trebalo je davno to uraditi. Naši sagovornici zaključuju da je čitava priča skandalozna i da je to nešto što bi u jednoj pravnoj državi bilo predmet interesovanja pravosudnih organa. Televizija Vijesti danas nije uspjela da dobije izjavu na ovu temu od novog predsjednika borda direktora Elektroprivrede Đoka Krivokapića, kao ni od predsjednika Skupštinskog odbora za ekonomiju Vojice Lazovića. A2A i Đukanovicu Elektroprivredi ostavili rok od 30 dana da se izjasni o njihovoj ponudi ili će u suprotnom naći način za ostvarivanje profita iz svojih udjela.